šta su najbitnije stvari da čovjek dovi? Jer mi, čovjek kada dovi kaže gospodaru, olakšaj mi da oženim Hasnu. To je halal i to je ibadet. Ali najbitnija stvar koju čovjek treba da dovi jeste sljedeći. Da dovi, ako je već musliman, da ga Allah učvrsti. Jer, braćo, tako mi je Allaha. Toliko je ljudi, kako u Bosni, tako u svijetu cijelom, koji su nekada bili počašćeni da su krenuli putem istine, pa su skrenuli u dalalet i zabludu. Vratili se nevjerstvu, kufru, grijesima, novotarijama i dalje. Zato je jedna od najčešćih dova Božih poslanika bila: ja muqallib al qulubi wal absar, thabit qalbi ala dinik. O ti koji prevrćeš srca ljudi, o ti u čim rukama je uputa ljudi, učvrsti moje srce na putu istini. To svaku seždu ponavljaj. Na to mi plači. Zašto? Jer ako te Allah ne učvrsti, ako te on ne pomogni, u njega je džennet i džehennem. Zato nemojte bježati od toga da se Allahu poniziš. Nema uspjeha osim sa Allahom. Nema uspjeha osim u njegov džennet. Nema propasti osim u njegov džehennem. Zato najbitnija stvar jeste uputa. Iman. Čvrstoća. Tu, braću moja draga, nemojte nikada zaboraviti.